Srednja škola u Babušnici danas je svečanom akademijom u prisustvu brojnih zvanica obeležila dan škole. Obraćajući se prisutnima, direktor škole Igor Rakić istakao je značaj realizacije dva investiciona projekta u ovoj školskoj godini. Prvi je adaptacija i uređenje prizemlja doma učenika. Vrednost ovog projekta je oko 2,5 miliona dinara i finansiran je u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Drugi projekat, koji će biti realizovan početkom naredne godine, je adaptacija škole sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije. Vrednost ovog projekta je više od 100 miliona dinara. Naša škola postoji od 1961. godine, znači to je sada 58. godišnjica dana škole, tako da evo, u svojoj istoriji više puta je menjala svoje ime, tako evo, već drugu godinu za redom slavimo dan škole kao srednja škola Babušnica, mada evo, u narednom periodu verovatno ćemo od sledeće školske godine opet menjati naziv škole, tako da već očekujemo da procedura uskoro bude završena i već od naredne školske godine da se zovemo srednja škola Vuk Karadžić sa domom učenika. Kad je u pitanju ova školska godina koja je počela, evo, mogu da se pohvalim sa dva projekta koje smo završili u domu učenika, o kojima smo već i ranije pričali. I eto da ponovim opet da nas očekuje verovatno početkom školske godine kompletno renoviranje škole, vrednosti oko 1 milion evra, tako da smo sada usredsređeni na te neke aktivnosti. Na današnjoj svečanosti dodeljene su nagrade i priznanja najuspešnijim učenicima koji su učestvovali na brojnim takmičenjima i ostvarili zapažene rezultate. E pa evo, baš je ovo prilika da nagradimo ove učenike. Oni su već svi nagrađeni ranije, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, koja je kao i svaki godine na Vidovdan nagradila najbolje učenike. Ja sam u saradnji sa direktorom turističke organizacije obezbedio čak i neke dodatne ovako nagrade za te učesnike republičkih takmičenja i njihove mentore. Svi oni su imali obezbedjene besplatne sezonske ulaznice za kupališni kompleks, a takođe svi oni su i imali nagradnu ekskurziju do Đavlje Varoši i Prolom Banje, a upravo smo to putovanje nagradno iskoristili zahvaljujući Svetosavskoj nagradi koju smo dobili prethodne godine, tako da smo ta sredstva oko 50.000 upravo iskoristili za to jedno nagradno putovanje za učenike. I ovo je jedna poruka da danas takođe ćemo da nagradimo još te učenike nekim dobrim knjigama i prosto je to ovako jedna motivacija za sve učenike, ali i nastavnike da prosto rade bolje i da svako može biti nagrađen za svoj rad. Učenici ove škole, Danica Đorđević, Milan Ilić, Aleksa Vidanović i David Iskrenović, nedavno su na takmičenju Poslovni izazov osvojili nagradu koja im je obezbedila učešće na republičkom takmičenju koje će biti održano februara naredne godine. Mentor ovih učenika je Nikola Đurić, profesor fizike.